Referendumom nikoga ne vrijeđamo niti zazivamo, izjavio predsjednik Dodik za Hrvatsku radio televiziju. U odluci suda piše da o njemu nismo nikoga pitali kad smo uvodili 9. januar, pa evo prilike da ih pitamo. Bošnjaci mogu ne izaći na referendum ili izaći glasati protiv. I to je stav, ističe Dodik. Potvrdio je kako je vlada Republike Srpske već usvojila prvi prijedlog izmjena da se obaveznost obilježavanja tog praznika ne odnosi na one koje to vrijeđa i koji se ne mogu s njim identifikovati. Mi nismo za to da izađemo iz Bosne i Hercegovine ukoliko ona se vrati na dejtonske principe. Nismo. Ukoliko to se ne desi i dalja degradacija naše pozicije, ja ne isključujem pravo da će ljudi jednog dana, da li 17. 18. ili kasnije, niko ovdje nije avanturist. Vidimo mi da se stvorila jedna ozbiljna struktura protiv toga. I da bi to moglo da, recimo, za Republiku Srpsku ima više štete nego koristi. Ali u svakom slučaju donijet ćemo racionalnu odluku.